Ovo su tri zanimljive činjenice o Nenadu Bjekoviću i predstojećoj Skupštini Partizana. Nenad Bjeković dao je svoj uvod pred Skupštinu FK Partizan i najavio zanimljiva dešavanja 14. septembra, što je izazvalo veliku pažnju javnosti. Nenad Bjeković, predvodnik je opozicije koja pretenduje da preuzme rukovodnje fudbalskog kluba Partizan. Iako je gotovo do danas bilo neizvesno hoće li se bivši dugogodišnji sportski direktor crno-belih pojaviti u sportskom centru Zemunelo, to će se ipak desiti, potvrdio je za Blic. I zna se ko je iskreni Partizanovac, ko bezrezervno voli klub. Ja sam to nebrojno puta dokazao. Posljednji je čas da se dogode promjene. Vidite šta se dešava, Partizan ne stoji dobro ni na jednom polju, tom se mora već jednom stati na kraj. Jasna je poruka Nenada Bjekovića, dok su mišljenja oko budućnosti kluba dele iščekujući burnu skupštinu FK Partizan, zakazanu za 14. septembar. Ostavi komentar, šta misliš, da li je dobro da se Nenad Bjeković vrati u Partizan?